Džeko, fino petto, Krunić. Krunić pa Džeko, fino je to uradio Džeko, otvara se Kodro. Kodro mogao bi za lijepo, krasna akcija! Stevanović, odnosno Lulić i 2-0. Kakva lijepa akcija na naše reprezentacije. Krunić, Džeko, Krunić, pa onda tamo Kenan Kodro i na kraju Lulić, o kojem sam govorio malo prije toga. I vodimo 2-0, 43. minut. Izvrsna akcija našeg tima, nema šta. Majstorija. Sitni vez, evo pogledajte ovdje, lijepo stiže to Kodro, kako je samo zavrnuo pametno tu loptu po zemlji, a Lulić na pravom mjestu između dva igrača reprezentacije Albanije. 2-0 vodi Bosna i Hercegovina.